Sada već davne 2000. godine, u želji da izađe iz anonimnosti, fudbalski klub Guča je počeo s organizacijom turnira za mlađe kategorije Trofej Guča. Već od te prve godine turnir je dobio podršku opštine Lučani i Fudbalskog saveza Srbije. Danas, 18 godina posle, ovaj turnir je izrastao u jedan od najvećih u regionu zapadne Srbije. Iz godine u godinu broj ekipa se povećavao. Ove su nastupili klubovi iz Beograda, Požege, Užica, Čačka, Raške, kao i gosti iz Dravograda u Sloveniji. Bio je to trodnevni festival mladosti i fudbala u ovoj varošici. Beogradski Partizan je trijumfovao u obe konkurencije, ali ovdje rezultat nije bio u prvom planu, tvrdi direktor turnira Ljubodrag Stanić. Druženje i sklapanje novih prijateljstava su važniji od rezultata, kaže Stanić uz napomenu da je turnir izrastao u pravi dečji festival. Mi smo uspeli da za ovih 18 godina zauzmemo vodeće mjesto u organizaciji turnira u zapadnoj Srbiji, da ovaj turnir bude prepoznatljiv na celom Balkanu, da ovaj turnir osnovno udruženje dečjih fudbalskih turnira Srbije, koje vodi vodeće licencirane lige za bazičnu fudbal posle Srbije, koji pravi projekte za dečji fudbal na nivou regiona, ne samo na nivou Srbije, da je ovaj turnir pre svega bio radost za svu decu u okolini, ne samo za decu iz naše opštine, da se ovom turniru deca raduju mjesec dana, da je ovaj turnir prerastao u festival dečjih čarolija koji se sastoji od pratećih, od likovnih izložbi, od radionica sa decom raznoraznih. Za ovih 18 godina veliki broj naših poznatih fudbalera je učestvovalo upravo na ovom turniru, počev od Miralema Sulejmanija preko Nenada Krstičića do Miloša Jojića. Neki od njih su, poput Sulejmanija, poneli i zvanje najboljeg igrača turnira, a ove godine ta titula je završila u rukama Jovana Mitrovića. Zadovoljan sam, jest da nisam mislio da ću biti, ali šta je tu je. Kako je bilo doći do te titule? Pa dobro, teško je bilo, naporno, ali na kraju uz ekipu. I to je to. Koliko su utakmica odigrali? Kakav rezultat je ukupan? Pa imali smo dosta, išli smo po baražima i to i onda na kraju ovo. Dosta smo imali baš utakmica. Pokrovitelj i ovog 18. trofeja Guča je bila opština Lučani, čija predsjednica Vesna Stambolić je više nego zadovoljna organizacijom. Smatra... Opština Lučani je opština koja tradicionalno neguje sport i sportiste. Ovaj 18. turnir u malom fudbalu za manje kategorije petlića i pionira svake godine se tradicionalno organizuju u Guči. Zahvaljujući sportskim radnicima, sportskom savezu, entuzijastima poput direktora ovog turnira, gospodina Ljubodraga Lakija Stanića, Guča je i opština Lučani dobila jedan novi brend. Recimo još da je pre trofeja Guča održan takozvani Silver Cup, koji je bio kvalifikacioni za nastup na glavnom turniru, a učestvovale su ekipe iz Guče i okoline. Također, održana su i dva prateća satelit turnira u konkurenciji poletaraca.